nedavno je održano završen takmičenje strelaca, vaša ekipa je postigla izuzetne rezultate. Kažete nam predstavno kako je to takmičenje? Pa radi se o kadetskoj ligi Srbije i kupu za mlađe juniore također Srbije. Jedno specifično takmičenje koje se održava u tri kola, a svako kolo, odnosno plasmani pojedinačni, se boduju i najboljih 8 takmičara iz svake kategorije ima pravo učešće na finalnom kolu lige, to je 4. kolo, koje je ovom prilikom održano u nedelju sada u Loznici. I među kadetima, to je kategorija gde smo mi trenutno i najjači, vazdušnom puškom, mi smo imali 3 takmičara među 8 najboljih, što je relativno redak slučaj i mislim da se čak do sada nikada nije ni dogodilo da iz jednog kluba bude među 8 najboljih kadeta Srbije 3 takmičara. 3 takmičara mladosti i postigli su veoma dobre rezultate. Da krenemo, da tako kažemo, od onoga koji je načinio najloše rezultate, pa ćemo ići i ka onom koji je osvojio na kraju i medalju. Da, od ta 3 takmičara najslabiji rezultat i on je ujedno osvojio i 7. mesto, znači kao 7. i ušao u finale i zadržao je to 7. mesto i bio Olimpijević Marko, on je postigao 173 kruga i stiče se utisak da je možda mogao da napravi neki krug više, mada verovatno ne bi nešto bitnije popravio plasman. Za nas je veliki uspeh što je uopšte on uspeo da se izbori, jer je relativno mlad takmičar, 97. jedan od najmlađih. I on je eto uspeo da se plasira u finale i to je za nas u ovom momentu jako povoljno i zadovoljni smo tim rezultatom njegovim. Kesić Igor je kao 4. ušao u finale, otpucao jedan solidan rezultat, 177 krugova, međutim bio je 5. sada i također smo zadovoljni, možda ne toliko plasmanom koliko tim rezultatom, jer nam je vrlo bitno da ti takmičari koji su, a njih trojica su u stvari ekipi i učestvovaći u ekipi na predstojećem prvenstvu Srbije, otpucaju dobre rezultate. Ovo je solidan rezultat za ekipu, tako da smo i njegovim rezultatom zadovoljni. I na kraju, najbolji, Bojić Vukašin, koji je kao prvi ušao u finalno takmičenje, u 4. kolo, i sada je bio jedan od favorita za pobedu. Međutim, desilo se maltene prava drama, jer je zajedno sa takmičarem iz Kragujevca postigao isti broj krugova, pa se u tom slučaju u streljaštvu gledaju zadnje serije, potrefilo se da su i te zadnje serije njihove podjednake, po 92 kruga su napravili. Zatim se pristupilo brojanju centara, pa se ustanovilo da su i tu isti, da su po 6 centara ubili jedan i drugi. I tek su na prebrojavanju devetki ustanovili da je ipak takmičar iz Kragujevca imao jednu devetku više od našeg takmičara, te je on proglašen za pobednika, a Bojić je osvojio 2. mesto.